Predstavnike javnog, političkog, ekonomskog i kulturnog života Francuske predsjednik Milorad Dodik upoznao je sa situacijom u BiH i izazovima kojima je Republika Srpska izložena. Ponovio je stav zvanične Banja Luke da ne prihvata nelegitimna nametanja Kristijana Šmita i da će Srpska braniti svoje interese. Bilo je ovo prilika da im kažem da Francuska treba da se vrati u proces implementacije Dejtonskog sporazuma, zato što on potpisan ovdje ne više kao pratioc različitih retrogardnih i procesa koji ruše Dejton, nego da bi odbranili osnovne vrijednosti i da bi to trebalo da bude interes Pariza. Ljudi se slažu oko toga. Domaćin sastanka, bivši komandant specijalne francuske jedinice u sastavu KFOR-a na Kosmetu, Jacques Ogar, poručio je da je veoma značajno da Francuska bude upoznata sa dešavanjima u Republici Srpskoj, ali i jasno ukazao ko je krivac za trenutnu situaciju. Tenzije postoje, to je svima jasno, ali one postoje krivicom NATO-a i Europske unije, kao i uvijek u posljednjih 25-30 godina. Nadam se da će trenutna geopolitička dešavanja i promjene koje su aktuelne pomoći da se krećemo u pravcu stabilnosti međusobnog poštovanja i poštovanja svačije nezavisnosti. Tokom radnog sastanka razgovarano je i o ekonomskoj i kulturnoj saradnji. Dodik je francuske prijatelje upoznao sa mnogim potencijalima koje Republika Srpska pruža. Interes postoje za otvaranje avionske linije između Pariza i Banja Luke. Ovdje avioperator jedan to iskazao interes. Oni imaju jedan je od biznismena želi da vidi mogućnost izgradnje hotela visoke kategorije u Republici Srpskoj, što opet nama potrebno. Dodik je poručio da u Republici Srpskoj i na Balkanu ne postoji opasnost od izbijanja sukoba i da je to narativ koji pod uticajem zapadne propagande postoji među Francuzima. Posjeta predsjednika Srpske Parizu i sastanci sa brojnim političkim i društvenim akterima Francuske dokaz je da i na zapadu postoji sve više onih koji žele da čuju i razumiju poziciju Republike Srpske. Predsjednik Dodik naglasio je da sve što Srpska želi jeste poštovanje slova Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je potpisan upravo u ovom gradu. Iz Pariza za Dnevnik 2, Ljubomir Sladojević.